Veliki pozdrav, poštovani gledalci, uživo iz studija regionalne televizije Pirot, vreme za novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Između ovaj 6. april, topao i prijetan dan, pravi prolećni, kažu meteorolozi, tako će biti i narednih dana, neće doći do neke drastične promene, ni u plusu, ni u minusu, ali nekako svi smo se zasitili zime i željni iščekujemo lepo vreme. I danas u Hronici sve ono što obeležava ovaj dan, ne samo sa teritorije Pirota, već i teritorije okruga, ono što sa sigurnošću obeležava 6. april je poseta ministra unutrašnjih poslova Aleksandra Vulina policijskoj upravi Pirot. Tu je i Tiga Rade koji učestvuje na sajmu privrede u Mostaru. Najavit ćemo za sutra održavanje sajma zapošljavanja u organizaciji filijale Nacionalne službe za zapošljavanje. Pričamo i o javnoj raspravi o nacrtu srednjoročnog plana grada Pirota, 25. april je rok. Između ostalog, danas je održana konferencija za medije pokreta Odbranimo reke Stare planine. Ovaj pokret je podneo krivičnu prijavu zbog rada hidroelektrane Pirot, kako navode, neregularnosti u radu hidroelektrane, čućete više detalja tokom emisije. Značajna tema kojoj posvećujemo zaista dosta pažnje u današnjoj Hronici jeste probna državna matura, jedan kompleksan posao za koji se pripremilo i samo ministarstvo, ali i gradovi gde se kompletan proces realizuje, tačnije potpuna simulacija celokupnog procesa od prijave do polaganja ispita. O ovoj temi više tokom Hronike, pričamo i o fudbalu, i o kulturi, i o pozorištu na Jakimu, mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin posetio policijsku upravu Pirot. Pirotska kompanija Tigar na sajmu privrede u Mostaru. Pirotsko pozorište na festivalu Joakim Vujić u Kragujevcu sa predstavom Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice. Poslednji dinar dao na svoj novi auto, ali bum! Iskoristi super popuste na Dunav Kasko osiguranje do kraja aprila. Srećom, Marko ih je iskoristio. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin posjetio je danas policijsku upravu Pirota, a sastao se i sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin istakao je danas prilikom obilaska policijske uprave u Pirotu da naša država na čelu sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem jača kapacitete policije, ulaže u opremu, naoružanje i vozila, ali da prvenstveno ulaže u ljude, u obuku policijskih službenika koje su nosioci borbe protiv kriminala, navodi se u saopštenju MUP-a. U saopštenju se dodaje da su načelnik policijske uprave Pirot Dejan Tošić i rukovodioci ove policijske uprave referisali ministru Vulinu o stanju bezbednosti u Pirotskom okrugu i predstavili dalje planove i aktivnosti koje će doprineti većoj bezbednosti i sigurnosti građana. Ministar Vulin je tokom razgovora sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem istakao da je uspešna saradnja policije i lokalne samouprave rezultirala većoj bezbednosti građana Pirota. Vulin se zahvalio gradu Pirotu koji je prošle i ove godine obezbedio značajna sredstva za potrebe saobraćajne policije i bolju kontrolu saobraćaja. Pirotska kompanija Tigar AD ove godine prvi put učestvuje na Međunarodnom sajmu privrede koji se održava u Mostaru. Poruka ovogodišnjeg sajma je prijateljstvo, saradnja, budućnost. U Mostaru je otvoren 23. po redu Međunarodni sajam privrede. Zemlja partner je Mađarska. Otvaranju sajma, pored ostalih, prisustvovali su premijer Hrvatske Andrej Plenković, premijerka Srbije Ana Brnabić, predsjednik Veća ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija, ministar spoljnih poslova i trgovine Mađarske Peter Sijarto, gradonačelnik Mostara Mario Kordić. Svoj štand na ovom prestižnom sajmu ima i kompanija Tigar AD iz Pirota. Premijerka Srbije Ana Brnabić izrazila je zadovoljstvo što može da nastavi razgovore o ekonomskoj i regionalnoj saradnji, ali i o infrastrukturnom povezivanju i zajedničkim aktivnostima sa partnerima, kako bi svi zajedno izradili respektabilnu regiju. Neverovatno je da u posljednjih 10 godina bilateralna robna razmena između Bosne i Hercegovine i Srbije se udvostručila
i karakteriše je stalni rast. Mi smo 2021. godine dostigli nivo robne razmene od neverovatnih 2 milijarde i 340 miliona evra. U 2021. godini Bosna i Hercegovina je bila peti spoljnotrgovinski partner Republike Srbije posle Nemačke, Kine, Italije i Ruske federacije i čak treća izvozna destinacija posle Italije i Nemačke. Danijela Aleksov, pomoćnica direktora kompanije Tigar AD, kaže da pirotska kompanija učestvuje prvi put na sajmu u Mostaru, a da je ovo prilika da se zainteresovani kupci upoznaju sa proizvodnim programom Tigra. Dobar dan gledaocima televizije Pirot. Pozdravljam vas, Tigar iz Mostara. Tigar je prvi put izložio svoj proizvodni program na Međunarodnom mostarskom sajmu u okviru nacionalnog štanda Srbije sa 18 kompanija koje su predstavile svoje programe na nacionalnom štandu Srbije u organizaciji Privredne komore Srbije i RASA. Srbija peti put izlaže na sajmu u Mostaru, a kompanija Tigar prvi put predstavlja svoj proizvodni program. Mostarski sajam je veoma značajan za kompaniju Tigar, zato što je to svojevrsna međunarodna manifestacija gde je svoje proizvodne programe izložilo više od 600 zemalja iz različitih krajeva sveta. Ovaj sajam je veoma bitan za Tigar kako marketinški, tako i komercijalno. Juče smo imali posetu veoma visoke zvanične delegacije iz svih zemalja koje su na neki način učesnici u ovom sajmu. Mostarski sajam privrede trajeće do 9. aprila. Predstavljaju se izlagači iz celog sveta, od kojih su tradicionalno najzastupljeniji iz Hrvatske, Srbije, Italije, Austrije, Kine, Mađarske, Slovačke i Turske. Poruka koju šalju učesnici Mostarskog sajma je prijateljstvo, saradnja, budućnost. Najavljivali smo minulih dana da će u Pirotu 7. aprila biti održan sajam zapošljavanja u sali Gazela od 11 do 13 sati. Za sada je svoje učešće potvrdilo 45 poslodavaca iz okruga i drugih krajeva Srbije, kaže PR filijale Nacionalne službe u Pirotu Miljan Jonić. Dodaje da će nezaposleni imati priliku da konkurišu za neko od 400 slobodnih radnih mesta. Slobodnih radnih mesta ima u različitim oblastima i za nezaposlene različitog stepena kvalifikacija. Na sajmu će biti i prezentacija javnih poziva za podršku zapošljavanju i poslodavcima i nezaposlenima, a svoje štandove imaće i nekoliko udruženja građana. Savet za nezaposlene je da pre sajma završe obuku za aktivno traženje posla, koja je sada dostupna i online, navode iz filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Pirot. A prema informacijama iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, nacrt srednjoročnog plana grada Pirota za period 2022-2024. Dat je na javnu raspravu do 25. aprila. Iz ove kancelarije pozivaju građane, udruženje, stručnu i ostalu javnost da učestvuju u javnoj raspravi. Nacrt je objavljen na internet stranici grada www.pirot.rs na oglasnoj tabli gradske uprave. Primedbe, sugestije, predloge možete slati elektronskim putem na adresu ledo@pirot.rs ili poštom sa napomenom na koverti za javnu raspravu o nacrtu srednjoročnog plana. Rok je 25. april. Nakon toga sledi praktično pregledavanje predloga, sugestija i komisija će nakon toga objaviti izveštaj na sajtu grada Pirot. I danas sa novi podaci iz Zavoda za javno zdravlje, pada broj novo potvrđenih slučajeva obolevanja od COVID-a i na teritoriji okruga i na nivou cele Srbije. Od 138 testiranih, kod 18 osoba je potvrđeno prisustvo virusa, saopštio je Zavod iz Pirota. Od tog broja 13 osoba iz Pirota, 3 iz Dimitrovgrada, 2 iz Bele Palanke. U opštoj bolnici leče se 2 osobe iz Pirota. Što se tiče COVID ambulanti, i tamo se smanjuje broj, kompletan broj pregleda, ali i broj prvih pregleda u ambulanti za odrasle, 146 pregleda u posljednjem 24-časovnom ciklusu. Što se tiče dečije COVID ambulante, 135 pregleda je obavljeno u posljednje 24 sata. Na nivou Srbije testirano je 13.489 građana, od tog broja kod 1.351 osobe je potvrđeno prisustvo virusa.
Preminulo je 8 osoba od posljedica COVID infekcije, 661 osoba je trenutno na bolničkom lečenju u Srbiji, a od tog broja 27 je životno ugroženo. I danas u Hronici različite teme iz različitih oblasti. Jedna danas zanimljiva konferencija za medije, naime Pokret odbranimo reke Stare planine, podneo je krivičnu prijavu zbog, kako navode, neregularnosti u radu hidroelektrane. Cilj je, navode, da se rad uskladi sa režimom navedenim na sajtu EPS-a, koji se ističu, ne poštuje i naglašavaju da to ima posljedice po ekologiju i opštu bezbednost. Zbog sumnje da režim rada hidroelektrane Pirot nije u skladu sa protokolima i propisima o radu ovakvih vršnih hidroelektrana, Pokret odbranimo reke Stare planine podneo je krivičnu prijavu osnovnom javnom tužilaštvu u Pirotu protiv NN lica, službenih, odgovornih i zaposlenih u hidroelektrani Pirot. Za krivična dela oštećenje životne sredine i člana 264 krivičnog zakonika i odnosno krivičnog dela izazivanje opšte opasnosti iz člana 278 krivičnog zakonika. Naravno, javnom tužilaštvu su odrešene ruke, ono ima ovlašćenja i moć da prikuplja dokaze sa svih strana i nakon prikupljenih dokaza može i drugačije da kvalifikuje delo. Iz Pokreta ukazuju da vodostaj Nišave ne bi bio drastično povećan da se poštuje režim rada naveden na zvaničnom sajtu EPS-a, na koji se i pozivaju u podnetoj prijavi. Gde se govori o 1/6 vremena rada i o 5/6 ispuštanja vode iz velikih kompenzacijalnih bazena, čime bi reka Nišava bila bezbedna reka, čime bi reka Nišava primala 5 puta manju količinu vode od one koju prima sada u nerazumno dugim intervalima rada hidrocentrale, koje su i nelegalni. Podatke o tome smo posrednim dokazivanjem uputili tužilaštvu, a i tužilaštvu usmerili prema subjektima od kojih mogu da dobiju prave informacije i pokrenu postupak koji želimo da se pokrene i da na taj način uvedemo ovaj problem u institucionalnu borbu. Tvrde da se radilo trostruko većim kapacitetima. U prijavi traže da se od hidroelektrane Pirot pribavi dnevnik rada u poslednje 3 godine kako bi se utvrdilo činjenično stanje, da se dostave propisi koji regulišu taj režim kako bi se uočile eventualne nezakonitosti, kao i da se obave određena veštačenja kako bi se utvrdila krivica. Zakonski zastupnik Pokreta Vladimir Mančić kaže da su i sami pokušavali da dobiju ove informacije po zakonu o dostupnosti informacija od javnog značaja, ali da je EPS odbijao da to učini uz, kako kaže, neubedljive argumente i uprkos rešenjima poverenika, a zbog toga najavljuje i podnošenje prijeve upravnoj inspekciji, što dodaje može da bude i predmet nove krivične prijeve u oblasti dostavljanja informacija. Na današnjoj konferenciji rečeno je da su neregularnosti u radu uzrokovale nekoliko problema. Prvi problem je ta količina, jačina i brzina vode u koritu Nišave, čime je ugrožena opšta sigurnost ljudi i imovine. Prvi put smo prošle godine imali čak i 2 ljudske žrtve, dakle 2 ljudi koji su se utopili u reci Nišavi. I drugi problem jeste sama temperatura vode. Ona je postala kolektor ledene vode koja je veoma opasna i preteća. Problem Zavojskog jezera gde se voda ispusta u ogromnoj količini i gde su predeone karakteristike koje su za grad bile veoma bitne i gde je osnovano i urbanistički zasnovano jedno veliko vikend naselje, potpuno narušene, sa predviđenim režimom rada od 4 sata rada bilo bi dovoljno vode i za jezero i za proizvodnju struje, ali i za vodosnabdevanje. Aktivisti Pokreta odbranimo reke Stare planine ukazuju i na druge ekološke probleme u gradu. Pretnja rudarstva na Belavi, pretnja odlaganja, nelegalnog odlaganja otpada na Ćeltašu i u koritu reke Nišave, kao i veliki projekat gajenja hemijskih postrojenja i veliko kumulativnog uticaja na životnu sredinu u bivšim postrojenjima fabrike Suko, gde su smeštena 4 hemijska entiteta. Prema rečima Panića, ovi problemi mogu da budu osnov za nove sudske procese i najavljuje pokretanje upravnih postupaka zbog davanja saglasnosti na studiju uticaja na životnu sredinu za rad Biogora. Nema drastičnog povećanja broja korisnika novčane socijalne pomoći u Pirotu u odnosu na raniji period. Analiza rada Centra za socijalni rad u Pirotu za prva 3 meseca ove godine pokazuje povećanje zahteva u pojedinim oblastima socijalne zaštite.
U Centru za socijalni rad u Pirotu poslednjih meseci je povećan broj zahteva za smeštaj u institucije socijalne zaštite. Naročito, kažem, u pogledu domskog smeštavanja, mi smo tokom prošle godine imali 138 korisnika koji su u institucijama socijalne zaštite, koji su i u okruženju i dalje, znači adekvatno stanju korisnika, tako su birani, odabirani institucije, odnosno domovi gde su oni smešteni i gde će moći da im se pruži najbolja moguća zaštita, što ukazuje opet na potrebu da je grad Pirot možda spreman da ozbiljno razmišlja o izgradnji doma za stare na našoj teritoriji. Tokom pandemije je pojačana i aktivnost oko saglasnosti staratelja za imunizaciju korisnika smeštenih u ovakvim ustanovama. Predstavnici Pirotskog centra su nedavno učestvovali i na međunarodnoj stručnoj konferenciji koja je održana u Beogradu, koja je izuzetno značajna, koja je okupila, znači, ljude koji se bave ovom problematikom koju se i mi bavimo, ali na jedan drugačiji način se razmišlja uopšte o ponudi socijalnih usluga i proširenju socijalnih usluga. Takođe se razmišlja o jednom proaktivnom načinu i pristupu dolaska do korisnika, što je jako značajno, što ćemo mi verovatno primenjivati u narednom periodu. Sistem socijalne zaštite u Srbiji je u procesu digitalizacije. Zaposleni u Centru za socijalni rad Pirot stalno pohađaju i edukaciju u ovoj oblasti, dodaje Vasićeva. U ovom trenutku u Pirotu, ali i u celoj Srbiji, aktuelna je probna državna matura, najavljivali smo to prethodnih dana i o tome ćemo i pričati u narednim minutima detaljnije, a simulacija, tačnije potpuna simulacija celokupnog procesa, realizuje se, kao što rekoh, na teritoriji cele Srbije, od postupka prijavljivanja do samog polaganja ispita. O ovoj temi kolega Denis Ranđelović ovog prepodneva razgovarao je sa predstavnicima školstva. Sadašnji maturanti od juče probno polažu novu državnu maturu koja će tek za nekoliko godina postati i praksa. Juče su polagali srpski jezik, kakav je kalendar polaganja u narednim danima, o tome najpre sa predsednikom aktiva direktora Pirotskih srednjih škola Marijanom Ćirićem. Kakav je kalendar? Danas polažu matematiku, a narednih dana? Da, ono što smo najavljivali zadnjih par meseci, dešava se ovih dana. Dakle, ove nedelje se radi ta druga pilot državna matura, koju smo dugo očekivali. Kalendar je takav da se danas radi ispit, da se de juče radi ispit iz srpskog jezika i književnosti, danas je test iz matematike, sutra je treći dan, radi samo gimnazije, tamo se radi taj treći predmet sa liste opšteobrazovnih predmeta, u petak je stručno-teorijski test u srednjim stručnim školama, i naredne nedelje se radi praktični rad u srednjim stručnim školama. Tako da ima puno aktivnosti ovih dana, a sve, kažem, u sklopu te druge pilot državne mature. Kako je protekao jučerašnji prvi dan polaganja? Imali ste i nadzor u školama prilikom polaganja ovih testova? Da, pa to je za nas jedna nova organizacija. Do sada su to radili samo osnovne škole, odnosno taj završni ispit. Mi u srednjim školama od sad to prvi put radimo. Sve je to bila nepoznanica za nas. Doduše, dobili smo svaki dan neka nova uputstva iz ministarstva, tako da nismo bili prepušteni sami sebi. Uputstva su bila precizna i jasna. Ima puno obaveza, počnemo od tog prvog dela kada je bila prijava ispita, pa tako dalje. Juče dan protekao bez ikakvih problema. Mi smo se dobro spremili. Očekivali smo i taj nadzor školske uprave Niša. Dolazila je koleginica, konstatovala da je konkretno u našoj školi sve bilo u redu. I proteku ispita juče bez ikakvih problema. Da, pomenuli ste prijavu ispita, dakle ovo je potpuna simulacija toga kako će državna matura izgledati za nekoliko godina. Da, zbog toga se radi ovaj pilot matura, da kažem, ta proba, radi se baš zbog toga da bi se testirala procedura, celokupna procedura izrade tih državnih ispita i da bi se testirali zadaci, da li su odgovarajuće težine ili nisu. Znači, zbog toga i postoji to da bi se spremili za onu pravu državnu maturu kada bilo došlo vreme za nju.
Dakle, čuli ste, ovo je drugo pilotiranje novog modela državne mature i polaže se i u gimnazijama, ali i u srednjim stručnim školama. I ovde u ekonomskoj školi maturante sadašnje očekuje i taj probni ispit iz stručnih predmeta. I kako su tekle sve te same pripreme za ovo pilotiranje, reći će nam koordinatorka za polaganje državne mature u ekonomskoj školi Bojana Đorđević. Bojana, kakve su bile sve te pripreme pre ovog samog polaganja testova? Pa pre samog polaganja testova pripreme su bile jako složene. Zaista procedura je ozbiljna i zahteva poštovanje niza koraka, niza pravila i rokova koje smo mi morali da ispoštujemo. Što se tiče samog testa, kod same organizacije, samog ispita, mi smo se ovdje u našoj školi organizovali tako da decu podelimo po učionice, gde smo naravno vodili računa da ispoštujemo sve procedure vezane za broj dece u određenoj učionici, broja prisutnih dežurnih nastavnika kako u učionicama, tako i u hodnicima i niz drugih pravila koje su jasno data u uputstvima koje smo dobijali redovno od ministarstva. Polažu se dakle testovi nekoliko dana, ali onaj praktični deo koji podrazumeva i teorijski, ali i praktični deo. Vi imate radionice ovde u školi. Koliko je to sada bio izazov s obzirom na to da se i po ovom modelu sadašnjeg maturskog ispita polaže negde i taj praktični deo? Praktičan deo sada ne polažimo. Mi sada polažemo u petak, naša škola polaže stručno-teorijski deo. To su dakle ispiti, stručni ispiti koji naši učenici slušaju u svom četvrtom godišnjem školovanju. Pa, na primjer, kod nas, konkretno u našoj školi, to će polagati ekonomski tehničari i kulinarski tehničari. I to su stručni ispiti koji oni slušaju tokom četvrogodišnjeg školovanja, poput, evo, na primjer, ekonomski tehničar. Taj stručan teorijski ispit sastojaće se iz određenih ekonomskih predmeta, poput računovodstva, statistike, poslovne ekonomije i tako dalje. Tako da, deca su poprilično spremna što se tog stručno-teorijskog dela tiče, jer oni to slušaju sve 4 godine. Ali im i praksa nije strana. Naravno, naravno. Što se tiče prakse, oni to, sve ono što nauče kroz teoriju, kroz praksu, smo već, da kažem, lepo to primene, tako da se nadam da će sve to proteći, kao što je jučerašnji dan, da će tako biti u petak. Hvala vam na ovim informacijama. Dakle, ova druga pilot državna matura radi se u više od 500 srednjih škola u Srbiji. Kako izgledaju testovi i uz čiju podršku se realizuje ceo ovaj proces, o tome je govorio pomoćnik ministra prosvete Miloš Blagojević. Broj zadataka se kreće između 30 i 40 i vreme predviđeno za njihovo rešavanje je 180 minuta. Iskreno očekujemo da ne traje toliko, ali to je nešto što smo predvideli kao sistem. I u ovom trenutku mislim da je bitno napomenuti da ceo ovaj proces se dešava uz podršku Evropske unije i Evropske delegacije u Srbiji, koja preko projekta državne mature zajedno sa svojim ekspertima Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja pruža jednu izuzetnu pomoć već nekoliko godina i negde zajednički smo i pripremili ovo što se sada dešava. Čuli smo izjavu Miloša Blagojevića, pomoćnika ministra prosvete, da se ceo ovaj proces realizuje uz podršku Evropske unije. Sadašnja generacija maturanata je generacija koja radi ovo probno polaganje državne mature. Gospodine Ćiriću, kada će ovo zapravo postati zvanično i koja je to generacija učenika koja će prvi put polagati na ovaj način ispit zrelosti? Da, pa plan je da sadašnji drugi razred u srednjim školama polaže državnu maturu po novim pravilima. Taj plan je već par puta prolongiran, ali se nadamo da će ovog puta ostati pri tome, da neće biti nekih novih problema i da će se tada i realizovati matura. Ja bih samo teo da dodam da ne bi ostalo nedorečeno, kada je u pitanju taj praktični deo koji će biti na državnoj maturi, sada je izabrano 10 škola u Srbiji i uglavnom su to škole u većim gradovima Beograd, Novi Sad, Niš, gde će se tamo probati ta isto procedura, zadaci za tu državnu maturu iz tog praktičnog dela, a to je zbog toga što u celom ovom novom konceptu državne mature najmanje razlika u odnosu na sadašnju maturu i u tom praktičnom delu. Tako da su došli do zaključka da ne treba da se radi u svim školama, jer to iziskuje određene i velike troškove i vreme, i zbog toga će se to raditi kada bude treća pilot matura i kada bude prava matura. Dakle, bit će i treće probno polaganje ove mature. Da, u planu je naredne godine da bude treća i završna probna matura. Hvala vam na svim ovim informacijama. Dakle, probno polaganje državne mature do petka. Evo šta kažu neki od maturanata koji su juče polagali testi srpskog jezika i književnosti u sklopu ovog pilotiranja novog načina polaganja ispita zrelosti.
pitanja su bila na zaokruživanje neka, gde smo se lako snašli. Pojedina su zahtjevala da pročitamo neki tekst i da kroz odgovore vidimo koliko smo ga razumeli. Imali smo dosta pitanja koja nismo očekivali da će biti. Malo smo se razočarali ovako grupno, što nije bilo više tekstova, odnosno dela koja smo radili od prvog do četvrtog razreda, nego više nešto iz osnovne škole. Ali sve u svemu, većina je za to da je test bio težak. Ja lično mislim da nije bio toliko težak. Koliko ti znači ova provera znanja negde za pripremu za dalje školovanje, jer pretpostavljam da se već pripremaš i za polaganje prijemnog za fakultet? Da, meni matematika znači, jer to polažem na prijemnom za mašinski fakultet, a stručni ispiti nam znače za maturski ispit koji polažemo na kraju ekonomske škole i to svima podjednako znači i za to smo svi spremni. Prvo probno polaganje državne mature u Srbiji organizovano je 2020. godine i tada je to realizovano u više od 100 srednjih škola. I dalje govorimo o obrazovanju i lepe vesti stižu iz Pirotske gimnazije. Naime, četvor učenika gimnazije dobilo je poziv Društva fizičara za republički nivo takmičenja iz fizike. Učestvovaće Janko Stefanović, Aleksa Vasić, Petar Popović i Grigorije Petronijević. Mentori učenika su profesorke Nina Jovanović i Mirjana Elenković. Ansambl Pirotskog narodnog pozorišta učestvovaće ove godine na Festivalu profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić. U zvaničnoj selekciji festivala bit će u konkurenciji sa još 6 pozorišta. Predstava Narodnog pozorišta Pirot Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice uvrštena je u ovogodišnji takmičarski program Festivala zajednice profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić. Još 6 predstava je u konkurenciji. Selektor ovogodišnjeg festivala je glumac Zoran Karajić. Iz samog obrazloženja je vrlo pohvalno rečeno o našoj predstavi i uopšte o našem pozorištu. U ovim pozorišnim krugovima mi smo ozbiljno i veliko pozorište s obzirom kakve predstave radimo, ne samo predstave, onda kakvu publiku imamo, da je to grad Pirot sa dugom tradicijom. Komadom Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice oktobra prošle godine otvorena je 78. sezona Pirotskog teatra. U predstavi su otvorena pitanja o problemu samoubistva u adolescenciji. Autorski je projekat reditelja Patrika Lazića, koji je bio zadužen i za scenografiju i izbor muzike, i Milene De Polo, koja je radila dramaturgiju. Kostimograf je Milica Grbić-Komazec. 58. festival Joakim Vujić biće održan u Kragujevcu od 7. do 14. maja. Mi nastupamo 12. maja, znači u toj zvaničnoj selekciji, i nadam se da, eto, kao i ranije godine, da nećemo bar publiku ostaviti ravnodušno. Pirotsko pozorište danas su posetili mališani iz vrtića Neven preškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Videli su kostime, šminkernicu, bili su na sceni i u krojačkoj radionici. Došli smo danas ovde u pozorište da se upoznamo sa načinom pripreme predstave, da vidimo gde se to zaista dešava tu iza scene. I neki su imali priliku da vide scenu i glumci na sceni, ali ovaj deo ovde nam je nepoznat i zbog toga smo došli danas ovde, jer inače u vrtiću radimo jedan projekat koji nosi baš takav naziv predstava. Na formiranje umetničkih ukusa veliki uticaj ima obrazovanje i davanje primjera u najranijem dobu. Zato je važno da se deca od malih nogu profilišu kao buduća pozorišna publika i učesnici kulturnih dešavanja. Ukoliko ste ljubitelji pozorišta, eto, informacije za vas. 12. aprila u Pirotu gostuje ansambl Narodnog pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović. Oni će na sceni Pirotskog teatra igrati Branislava Nušića, tačnije Nušićevog narodnog poslanika, u režiji Miloša Jagodića. Predstava počinje u 19.30, karte po ceni od 300 dinara mogu se kupiti u pozorištu. Još jedno podsjećanje, ukoliko ste propustili, mada ima još vremena, da svratite do Pirotske gimnazije, do svečane sale. U toku je jedna lepa promocija knjige ilustrovana Istorija za decu. Autori knjige su istoričari Davor Lazarević i Predrag Mavidanović. Na promociji govore i recenzenti i doktor Katarina Mitrovica Filozofskog fakulteta u Beogradu, istoričar Vladica Tošić, nastupa hor. Juče smo to sa direktorom Istorijskog arhiva upravo kroz hroniku i jutarnji program najavili. Ukoliko propustite, naravno, gledajte izveštaj već u sutrašnjem izdanju hronike.
Slede sportske teme. Juče ste u Hronici mogli da čujete najnovije informacije kada je ženski fudbal u pitanju, ali danas opširnije, kao što sam i najavila. Kolega Borivoje Petrović juče je pratio susret između fudbalerki Jedinstva i ekipe Levač iz Rekovca. Naše devojke su pobedile sa 2-1 i po drugi put u svojoj istoriji osvojile su kup Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Fudbalerke Pirotskog Jedinstva po drugi put u svojoj osmogodišnjoj istoriji osvajačice su Kupa Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. U finalu koji je odigran u Pirotu savladale su ekipu Levač iz Rekovca sa 2-1, poluvreme 1-0 i tako izborile plasman u glavni žreb Kupa Srbije. Ljubitelji ženskog fudbala mogli su da uživaju u dobroj utakmici. Dve prvoligaške ekipe odlučivale su nijanse. Jedinstvo je povelo golom Tamare Trajković. Gošće su izjednačile početkom drugog poluvremena, a gol za pobedu i veliku radost našeg tima postigla je Maša Đunić, najbolja igračica na utakmici. Do kraja je bilo prilika na obe strane, ali nije bilo promjene rezultata. Jedinstvo Levač 2-1. Mislim da smo opravdali ulogu favorita u ovoj utakmici i da smo također opravdali i prošlu utakmicu koju smo dobili jedva rezultatom 1-0. Bila je stvarno veoma zahtevna utakmica, puno preokreta, malo golova, ali eto, srećna sam na osvojenom kupu. Ostavile smo, kao što ste rekli, srce na terenu, trudile smo se najviše, dogovorile smo se u slačionici da damo sve od sebe i da ostavimo ovaj trofej u našoj vitrini i da ga osvojimo u Pirotu. Danas smo bili bolji protivnik, to se videlo na terenu, imali smo veću želju, više šanse, zadovoljan sam igrom, zadovoljan sam uglavnom, nemam šta da zamerim devojkama. Šta je tu je, idemo dalje, 20. april, mislim da već osmina finale Kupa Srbije, nastavak, gostujemo Zemunu. O ponašanju protivničke ekipe nećemo. Gošće nisu želele da prisustvuju dodeli pehara. Time treba da se bave nadležni ljudi u Fudbalskom savezu regiona Istočne Srbije. Ovaj meč bio i sjajna uvertira za jedan od najvažnijih mečeva u sezoni Prve lige Srbije. Naše fudbalerke u subotu dočekuju borbi za opstanak Napredak junior iz Kruševca. Pa tako, ova utakmica nam je takođe i podstrek za utakmicu u subotu koja je veoma važna. Zavisi nam opstanak od nje, tako da veoma velika prekretnica ta utakmica. Jeste jako bitna utakmica, od nje nam zavisi opstanak u prvoj ligi i nadamo se da će sve proći kako treba. Opet smo imali malo problema, Janu smo morali da odmorimo, da je sačuvamo za Kruševac gde nas čeka još jedno finale, to opet ponavljam. Pobedom u finalu Kupa regiona Istočne Srbije, fudbalerke Pirotskog Jedinstva izborile su plasman u glavni žreb Kupa Srbije. Protivnik u osmini finala bit će im takođe prvoligaška ekipa Zemuna. Meč se igra u Zemunu. I za sam kraj hronike još jedna najava. Prvo kolo jugoistoka Srbije u C programu u ženskoj sportskoj gimnastici bit će održano u nedelju u Pirotu, nedelju 10. aprila. Hala K, mesto održavanja, takmičenje je u četiri kategorije, očekuje se učešće 90 takmičarki u višeboju, a domaćin je gimnastički klub Soko 2011. Nadmetanje počinje u 10 sati, ulaz je slobodan, otvoren za naravno sve zainteresovane, nekako smo se svi uželeli tih sportskih dešavanja, ide bolje vreme, nadamo se da će i epidemija da se završi pa da neće biti tih stega kao što smo ih imali u posljednje dve godine. Čuli ste najavu, nekoliko zanimljivih dešavanja narednih dana. Pratili smo pomno sve ono što obeležava ovaj 6. april u Pirotu, pa odmah posle hronike možete i u šetnju. Napolju je prijatno vreme, konačno je došlo proleće, nadamo se da neće doći do pogoršanja vremenskih prilika, a mi se ponovo vidimo sutra u istom terminu. Prijatno.